Ukoliko bi naredne sedmice bili održani parlamentarni izbori, neke dugogodišnje parlamentarne stranke imale bi razloga za nezadovoljstvo, pokazalo je novo istraživanje CEDEM-a. DPS, na primjer, ne bi više bila najjača partija. Za Pokret Evropa Sad 29,1%. Demokratsku partiju socijalista 24,1%, Demokratski front 13,2%, Demokrate 11,1%, Bošnjačka stranka 5,1%, URA 4,4%. Istraživanje pokazuje i da SDP i SNP ne bi imale neophodnu podršku od 3% za ulazak u parlament. Oni svakako imaju, dakle, u maju 2,1 i 1,9. Nismo se odlučili za cenzus kao kriterijum, nego 1% podrške. Ispitano je i koliku podršku imaju političari. Ocjenjivani su kao u školi od jedinice do petice, a najveću prosječnu ocjenu dobio je novoizabrani predsjednik Crne Gore. Gospodin Jakov Milatović sa 2,87 prosječnom ocjenom. Iza njega je njegov kolega iz Evrope Sad, Milojko Spajić, 2,47, nakon njega Aleksa Bečića, 2,46, nakon dakle, gospodina Pečića imamo gospodina Mila Đukanovića sa 2,36, istu ocjenu ima i aktualni predsjednik vlade u tehničkom mandatu, gospodin Dritan Abazović. Osim političara, ocjenjen je i rad institucija. Političkim partijama pokazuju istraživanje građani ne vjeruju previše. Na prvom mjestu, negdje kao što je to bio slučaj do sada, uvijek je sistem obrazovanja. Na drugom mjestu je Srpska pravoslavna crkva sa 55,5%. Na trećem mjestu zdravstveni sistem 54,1%, političke partije 24,7% i Crnogorska pravoslavna crkva 14,4%. Evo ovdje vidimo da zapravo u poređenju sa institucijama sistema, međunarodnim organizacijama, političke partije daleko niži stepen povjerenja imaju kod naših građana. A da li su građani zadovoljni radom vlade Dritana Abazovića, bilo je jedno od pitanja. 43% njih je nezadovoljno, a 36% zadovoljno. Sa druge strane, sve više onih koji misle da se Crna Gora kreće u dobrom pravcu. Ovaj podatak nam dakle govori da uprkos tome što su dešavanja na društveno-političkoj sceni izrazito burna, kod građana to daje osjećaj da se Crna Gora kreće dobrim putem. CEDEM-ovo istraživanje je pokazalo i da članstvo naše zemlje u Evropskoj uniji ima rekordnu podršku. Na referendumu bi skoro 85% građana glasalo za. Dakle, podaci ukazuju na zaista kontinuitet građanskog konsenzusa u pogledu proevropske orijentacije Crne Gore. I drugim riječima, to ćemo vidjeti i na narednim slajdovima, građani i građanke smatraju da Evropska unija treba da bude ključni oslonac u spoljnoj politici Crne Gore. Ako bi se sada održao popis, u Crnoj Gori bi najviše bilo Crnogoraca, 42,8%, 10% više nego Srba. U našoj zemlji, prema istom istraživanju, 46,7% građana govori srpskim jezikom, a 36,4% crnogorskim. Ispitivanje javnog mnjenja obavljeno je od 1. do 14. maja na uzorku od 1003 ispitanika.